Uvaženi gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio televizije. Pratite Vijesti. Novi sastav evropskih poslanika u parlamentarnom odboru za stabilizaciju i pridruživanje daće novi vjetar u leđa crnogorskom procesu pregovora sa Evropskom unijom, konstatovano je na sastanku predsjednika Skupštine Crne Gore i predsjednika emeritus parlamentarne skupštine OEBS-a Ranka Krivokapića i predsjedavajućom delegacije Evropskog parlamenta za odnose sa Crnom Gorom Anelis Dodds. Krivokapić je kao kopredsjedavajući POPS-a izrazio očekivanje da će novi sastav djelovati u istom smjeru i da će u duhu zajedničkog rada poslanici oba parlamenta nastaviti sa ulaganjem napora usmjerenih ka ostvarivanju zahtjeva koja su pred Crnom Gorom na njenom putu ka Evropskoj uniji. Studentski parlament Univerziteta Crne Gore tražit će na narednoj sjednici Upravnog odbora Univerziteta hitno rešavanje situacije na Ekonomskom fakultetu i raspisivanje izbora za dekana uz poštovanje predviđenih procedura. Srbija i Izrael uvijek će tražiti mir i konkretne načine da poboljšaju ekonomske i političke odnose, ali i da poboljšaju saradnju na drugim poljima, ocijenili su izraelski zvaničnici i srpski premijer Aleksandar Vučić tokom prvog dana posjete Izraelu, koja je ocijenjena kao istorijska, tokom susreta sa izraelskim predsjednikom Reuvenom Rivlinom i premijerom Benjaminom Netanjahuom. Premijer Vučić je ukazao na zahvalnost Srbije Izraelu na pomoći tokom i posle majskih poplava, kao i na principijelnom stavu te države da ne prizna nezavisnost južne srpske pokrajine Kosova i Metohije. Ambasador Rumunije u Beogradu Daniel Banu priredio je prijem povodom nacionalnog praznika Rumunije, na kojem je poručio da Rumunija čvrsto podržava Srbiju i politički i tehnički na njenom putu ka Evropskoj uniji. Ovaj cirkus se nastavlja, izjavio je predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić povodom zahtjeva tužilaštva tribunala da sudsko vijeće ukine odluku o privremenom puštanju na slobodu Vojislava Šešelja. Tužilaštvo koje nije imalo nikakvih primjedbi sada ih postavlja i traži da se Šešelj vrati i pokušava da loptu prebaci u naše dvorište. Mi u toj raspravi tužilaštva i tribunala nećemo da učestvujemo ni na koji način, rekao je Ljajić. Tužilaštvo Haškog tribunala zatražilo je juče da raspravno vijeće vrati optuženog Vojislava Šešelja u Hag sa privremene slobode u Srbiji. U podnesku tužilaštvo konstatuje da je Šešelj svojim ponašanjem u Srbiji potkopao duh odluke o privremenom oslobađanju koju je na sopstvenu inicijativu iz humanitarnih razloga donijelo raspravno vijeće predsjedavajućeg Žana Kloda Antonetija. U kratkom telefonskom razgovoru lider radikala je u svom stilu ekskluzivno za Vesti rekao: "Serdž Bramerc je obična budala. Nisam se ni na što obavezao, jer su mene iz Haškog suda bukvalno izbacili. Sigurno je i da se tamo dobrovoljno neću vraćati, ali bit će veoma zanimljivo da vidimo kako će me u slučaju da sud to zatraži hapsiti moji glavni saučesnici Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić." Pošto Evropska unija nije htjela da podrži izgradnju gasovoda, Rusija je primorana da se povuče iz projekta Južni tok, rekao je predsjednik Rusije Vladimir Putin, a javlja Russia Today. Moskva i Ankara dogovorili su izgradnju morskog gasovoda kapaciteta 63 milijarde kubnih metara gasa godišnje. Govoreći na zajedničkoj konferenciji sa turskim premijerom Recepom Tayyipom Erdoganom, Putin je istakao da je stanovište Evropske komisije bilo kontraproduktivno. Zapravo ne samo da Evropska komisija nije pružila nikakvu pomoć u realizaciji projekata, već je stvarala prepreke, dodao je Putin. Pošto još nismo dobili dozvolu od Bugarske, mislimo da u aktuelnoj situaciji Rusija ne može da nastavi realizaciju tog projekta, rekao je ruski predsjednik novinarima. Ministar energetike Srbije Aleksandar Antić kazao je da njegovo ministarstvo nema zvaničnih obavještenja od ruske kompanije Gazprom da se nešto mijenja u projektu Južni tok. Predstavnici Ukrajinske armije i samoproglašene Luganske narodne republike dogovorili su potpuni prekid vatre na liniji kontakta od 5. decembra i povlačenje teškog naoružanja od 6. decembra, saopštili su predstavnici specijalne posmatračke misije OEBS-a u redovnom dnevnom izvještaju. Pregovore je sa ukrajinske strane predvodio general pukovnik Askarov, a osim predstavnika Luganske narodne republike, njima je prisustvovao i ruski predstavnik u jugoistočnoj Ukrajini general pukovnik Lencov, prenosi agencija TASS. Sve opštine na Primorju kao i Podgorici i Cetinje bili su sinoć bez struje od 21 sat i 43 minuta zbog jakog nevremena koje je uslovilo kvar na elektromreži, saopšteno iz crnogorskog elektroprenosnog sistema. Iz elektroprenosnog sistema su kazali da je došlo do kvara na više elemenata prenosne mreže, što je uslovilo do nestanka struje u tim opštinama.
Vrijeme u Crnoj Gori danas umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, a moguće mjestimično i pljusak praćen grmljavinom. Krajem dana očekuje se prestanak padavina. Vjetar povremeno umjeren do jak, ponegdje na udare i veoma jak jugoistočni i istočni, popodne postepeno u slabljenju. Najviša dnevna temperatura do 17 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.